Poštovani gledatelji, dobro večer. Gledate Pressing N1 televizije, ja sam Petar Štefanić. Večeras razgovaramo o hrvatskom filmu. Zapravo je nevjerojatno da se film našao u centru političke sfere. Godinama se priča da je hrvatski film slabo gledan, ali to nije bio razlog da se s njime danas ne bavi i visoka politika. No ne samo oni, nego i veteranske udruge, ali i državna revizija, koja je otkrila neke nepravilnosti u Hrvatskom audiovizualnom centru, pa je čelnik te institucije Hrvoje Hribar otišao s čelnog mjesta HAVC-a. No nije to sve, u cijeloj priči prilično aktivan bivši ministar Zlatko Hasanbegović, koji je rekao kako Hribarova smjena nije dovoljna, da treba demontirati sustav kinematografije, te da su se hrvatski filmski djelatnici koji su stvarali sredstvima odobrenim na javnim pozivima HAVC-a, da su oni zapravo klijentelistička interesna mreža u Republici Hrvatskoj. To je bilo previše za hrvatske filmske djelatnike, za režisere i producente koji su zatražili susret i s predsjednicom Republike, ali i s premijerom. E sad, je li sukob oko filma ideološka priča ili se radi o klasičnim nepravilnostima ili kriminalu ili čemu već? Večera ćemo razgovarati sa režiserom Zrinkom Ogrestom. Gospodine Ogresta, dobro večer, dobrodošli u Pressing. Dobro večer vama i gledateljima. Evo, obično vas zovu Ogresta, ali ja sam zapravo pravilno rekao Ogresta. Svaka je li čast, tako? Je Ogresta, da. Da ne ispadne da ja ne znam, zapravo prezime, malo su vas po zagrebački. Da. Ogresta, je li tako? Tako je, Ogresta. Dobro. Recite mi, prije nego što počnemo o filmu, ste gledali ovu sjednicu sad saborsku gdje se o povjerenju, odnosno nepovjerenju, jesam. Je li ima nekih dramatskih momenata u tome kao režiseru? Je li vam to inspirativno ili je dosadno pa, bilo? Meni je općenito naša stvarnost inspirativna, pa mi je i ovo sve što se danas događa inspirativno. I premda možda nekima neće biti popularno ovo što ću reći, moram priznati da sam zadivljen elokvencijom i premijera i njegovom razložnošću. Prema tome čini mi se da elemente koje je iznio gotovo nitko ne može pobiti. Tako da... Mislite da je danas on pobjedio u toj retoričkoj igri sa oporbom? Mislim da čak nije riječ niti o pobjedi, nego da je jednostavno riječ o nekakvim argumentima logičkim koje je čovjek iznio, koji jednostavno čini mi se stoje. Naravno, ne moraju se svi sa mnom slagati, ali nastojim, čini mi se da sam to gledao nepristrano i da je to to. Dobro, doćemo i na to kasnije kada ćemo pričati o vama, o vašim nekim političkim preferencama, pa možda i odatle to došlo, ali bit će zanimljivo s obzirom na ovo sve što se događa. Recite mi, gospodine Ogresta, zašto je ovih dana film u tolkom centru pozornosti i što se zbiva sa tom pričom? Je li to nekakav ideološki rat preko filma? Što se događa? Pa gledajte, na području filma se očigledno reflektiraju sva aktualna zbivanja i ne možemo isključiti i na neki način i političku borbu i za područje filma i tako dalje. Međutim, nisu očigledno samo to pod problemi. Dakle, mi u hrvatskom filmu imamo određeni problema. Nažalost, došlo je do poprilične podjele među filmskim stvaraocima i filmskim djelatnicima. Ono što moram reći da te podjele zapravo nisu nešto što je imanentno samo za ovaj trenutak. Mislim, ja sam dugo u kinematografiji, 30 godina, pamtim da na neki način i ono vrijeme kad sam bio mladi redatelj ili tek sam diplomirao kao student, pa pamtim podjele hrvatskih redatelja i u ono vrijeme, dakle za vrijeme Jugoslavije, uvijek je bilo bitaka tko će dobiti, tko neće dobiti film. Tako da je to zapravo jedno opće mjesto kinematografije. Međutim, danas je dobiva često puta i nekakvu neki ideološki predznak. A evo, vidimo u zadnje vrijeme da se posežu i za nekakvim argumentima gotovo kriminalne prirode i tako dalje. Ja uvijek kad je riječ o tome, ako već volim reći, ako netko misli da tu nešto ima, ja sam apsolutno prvi koji se zauzimam za to da svatko tko misli da je bilo kakva nečasna kriminal ili bilo kakva radnja u bilo kom području napravljena, pa tako i kinematografskom, da to prijavi. A dobro, ajmo sad samo prije nego što krenemo o tim prijavama. Kažete, podijeljen je filmski svijet. Meni se ovdje čini, a ispravite me ako griješim, da u ovom trenutku je zapravo filmski svijet prilično jedinstven, a da je, da tako kažem, udar na taj filmski svijet došao iz nekakvog drugog miljeja. Ajmo za početak to razjasniti. Otkud braniteljske udruge u priči oko HAVC-a? Dakle, one su tu nekako najaktivnije bile. Pa ja moram priznati da sam upravo sa tom činjenicom gotovo osupnut i razočaran, ljudski razočaran. Postavit ću evo i vama jedno pitanje ovako koje možda s kojeg ćemo doći na pravu temu. Znate li vi,
koliko je hrvatskih branitelja od 91. do danas počinilo samoubojstva. Koliko ljudi? Negdje sam imao taj podatak. Blizu 2800 ljudi. 2891. do danas. Samo u Zagrebu blizu 350 ljudi. Ja vam jamčim, nitko od njih nije podigao ruku na sebe zbog filma. Danas su od tih istih udruga koji navodno predstavljaju neke branitelje, dakle, te udruge napadaju nas filmske stvaraoci, da smo lopovi, da smo kriminalci itd. Jedan od tih kojeg prozivaju sam i ja. Dobio sam krivičnu prijavu da sam novce koje sam trebao iskoristiti za snimanje filma, da nisam iskoristio za to, nego da sam stavio sebi u džep za film. Evo, upravo je moj zadnji film s one strane koji je obišao cijeli svijet i tako da. Mislim, jedna apsurdna stvar. Međutim, reći ću vam ovo. Moram se malo zadržati na sebi jer, velim, gaza me jako dugo. Samo dajte. Spomenuo sam, dakle, taj silni broj ljudi koji je podigao ruku na sebe, branitelje i tako dalje, a cijelo moje stvaralaštvo, dakle, oko 7 mojih igranih filmova, 4 sam posvetio braniteljima. Mm-hmm. Od toga 2 sam posvetio onima koji su digli ruku na sebe i učinili samoubojstvo. Mm-hmm. Dakle, bavim jeste se to... Jeste razočarani sad? Upravo sam, ne, s braniteljima nisam razočaran, s njima se bavim, njih volim, mislim, kako bih vam rekao. Ali sam razočaran s onima koji manipuliraju braniteljima da bi na neki način unizili i filmske stvaraoce i pojedince u ovoj filmskoj zajednici. Dobro, ali s druge strane idemo sad onda konkretno. Državna revizija je što se tiče HAVC-a provela svoju reviziju i našla je tamo neke nepravilnosti. Dakle, nakon toga Hrvoje Hribar odlazi sa čela HAVC-a. Zašto je on otišao ako ništa nije sporno? Pa ja mislim da sam ja na Hrvojem mjestu također bi otišao, jer to nije nešto, dakle, što se dogodilo jučer. To je čovjek koji godinama trpi udare, prozivke raznih vrsta. Optužuje ga se da je uvezan sa, ne znam, pojedinim producentima, pojedinim režiserima i tako dalje. Proziva ga se za nekakve kriminalne radnje za koje ja moram priznat ne znam koje su. I u ovom trenutku je on valjda osvijestio i sam da je zapravo on postao tema hrvatske kinematografije umjesto da je tema hrvatski film. I zapravo je, po mojem mišljenju, bio vrlo logičan potez da se makne, da se čitava situacija proba smiriti i da se hrvatski film bavi filmom. A dobro, je li to neka, s jedne strane, recimo, priznanje nečega, taj njegova ipak odlazak? Je li priznanje da stvari u toj instituciji nisu baš do kraja funkcionirale? To morate pitati Hrvoja Hribara. Ja bih rekao da nije nikakvo priznanje, jer mislim, taj čovjek da je ostao, po mojem mišljenju, završio bi sa infarktom. Mislim, jer to su nenormalne stvari. Pazite, svaki dan ga se proziva, naziva svakim imenima, trebate pročitati na portalima kako ga se sve krsti. Prema tome, ja ga ljudski posve razumijem. Dobro, što kažete na ovu izjavu Zlatka Hasanbegovića koju sam citirao u uvodu, dakle, da se treba demontirati, da je samo početak u pitanju, da se treba demontirati cijela kinematografija? Pa velim, ja i najveći dio mojih kolega je s time zgrožen. Prije svega, ja moram priznati da sam osobno činjen i sam da gospodin Hasanbegović, koji je povjesničar, se može uopće upustiti u arbitriranje u film, u filmski sustav, u kinematografiju. Meni ne pada na pamet da arbitriram u području povijesti. Prema tome, prije svega o tome malo zna. Siguran sam da vrlo malo zna kako funkcionira HAVC, a dopušta si to da o tome arbitrira. Prema tome, ako je već spomenuo demontažu HAVC-a, mislim da je tu trebao reći kako se to misli, tko će to učiniti. A ako je već govorio o interesnim i ne znam kakvim klanovima ili što ja, mislim, ja bih od njega očekivao da kaže imenicu po imenici ko su ti ljudi. Da ode na DORH zapravo? Ode na DORH nikog, ode bilo gdje, neka kaže to je Ogresta, to je, ne znam, Brešan, to sam, to je ovaj, to je onaj. Ja jedva čekam takav trenutak. A vi ste spomenuli da vi imate prijavu, dakle, od strane ljudi iz braniteljskih udruga. Spominje se vaša korist imovinska u iznosu od 3.700.000 kuna. Pazite, Hrvatski audiovizualni centar svake godine raspisuje javne natječaje za film. Na jednom javnom natječaju je odobren i moj i novac za moj film u iznosu od 3.700.000 kuna. Dakle, to je dio iznosa s kojim je snimljen film. Taj iznos je naravno potrošen za snimanje mog filma s one strane koji je obišao cijeli svijet. Pretpostavljam da ljudi znaju dosta o njemu, ima čitav niz predikata.
Dakle, ta udruga, odnosno koordinacija, je optužila mene da sam ja tu taj novac, 3 milijuna 700.000 kuna, stavio sebi u džep. Mislim, nešto morbidno i moram priznati da jedva čekam da se susretnem s njima na sudu. Da vidim kako će to argumentirati. Mislim, svi mogu pogledati moje račune gdje je taj novac. Dobro. A recite mi, je li problem nastao, zapravo pravi problem je nastao, a čuli smo to i ovih dana još jedanput, od filma 15 minuta Masakr u dvoru. Dakle, radi se o filmu koji je nastao u hrvatsko-danskoj koprodukciji, koji je nakon premijere pušteni na Sarajevskom filmskom festivalu, prikazivani na festivalima i televizijama diljem svijeta, izazvao je brojne kontroverze. Tu ima cijeli niz primjedbi na taj film, dakle, da se naprosto povijest na neki način krivo prikazuje. Dakle, radi se o akciji pri kraju Oluje u dvoru na Uni, kada je pobijeno 7 psihijatrijskih bolesnika i hendikepiranih ljudi i nikad nije bilo jasno tko je to napravio. Film prikazuje i aludira da je to učinila hrvatska vojska. Što je s tim filmom? Koji je vaš stav o tome? Dakle, prije svega treba ponoviti ono što sam čitav niz puta već govorilo i ponavljeno. Hrvatski audiovizualni centar, odnosno povjerenici koji su tada bili, su prihvatili scenarij za taj film. Međutim, scene i situacije koje su kasnije snimljene nisu bile u izvornom tom scenariju. Dakle, došlo je do nekakve zapravo prevare. Prema tome, ono što je prijavljeno da će se snimiti, nije se snimilo na način kako je prijavljeno. Dakle, na taj način je Hrvatski audiovizualni centar izigran. Ja ne mislim da je... A to neka odgovornost HAVC-a, gospodine? Pa ja mislim da je odgovornost HAVC-a postoji na neki način. Postoji možda u nepravodobnom reagiranju u tom trenutku i tako dalje, ali ta odgovornost, premda na neki način postoji, ja mislim da nije smrtni grijeh HAVC-a u ovom slučaju. S druge strane, ja bih još nešto naglasio što sam siguran da će u ovom trenutku strašno negativno odjeknuti u populaciji onih koji nas prozivaju zbog tog filma. Ali upravo zato što sam se cijeli život bavio hrvatskim braniteljima, što sam na bojištu snimao dokumentarce, mislim da zastupajući umjetničke slobode, imam pravo to reći. Tko su ti ljudi? Tko je onaj koji može i na temelju čega a priori reći da je to antihrvatski film? I da su oni koji su na bilo koji način sudjelovali, dakle govorim sa hrvatske strane, izdajnici, hrvatski izdajnici. Koje je to tijelo koje je utvrdilo? Na temelju čije, ko je taj etički arbitar koji ima to pravo reći? Pa dobro, ovi ljudi koji predstavljaju te udruge, oni dakle nastupaju iz pozicije da bi oni zapravo ocjenjivali na taj način o čemu se tu radi. Mislim, pazite, ja ne zastupam taj film, ali govorim načelno. Jednostavno, čini mi se da je ta pozicija koju si neki uzimaju, nekakvog etičkog arbitra, časnosti i tako dalje, vrlo, vrlo upitna. Recite mi, vlada li HAVC-om nešto poput, ajde da tako kažemo, pojednostavljeno lijevo-liberalne hegemonije? I da li su to ljudi jednog svjetonazora? Ma kakve ljude, pazite, u tom filmu, gledajte, samo unazad, ne znam koliko godina da vam nabrojem, redatelji poput mene koji sam sve samo ne ljevičar, ono što se banalno to smatra, jedan kolega poput Branka Šmita, Salaja, to su svi moji kolegi. Dakle, nitko od njih nije netko, niti je itko, da tako kažem, politički uvezan. Mi smo doista ljudi vrlo različitih svjetonazora, političkih orijentacija itd. Međutim, dogodilo se, velim, u zadnjih, ne znam, nekoliko godina, a to je, dakle, unazad 8 godina od kad postoji taj HAVC, da je jednostavno je taj sustav, kako bih rekao, utemeljen s ciljem promicanja izvrsnosti. I u tih 8 godina taj sustav je upravo zbog te činjenice, čini mi se, polučio toliko rezultata. Čitav je niz vrlo, vrlo kvalitetnih filmova koji su snimljeni, koji su na neki način nadišli kinematografiju koja je bila prije toga. Upravo kad pričamo o tome, je li u ovom trenutku hrvatski film uspješan? Je li najuspješniji bio u ovom trenutku od neke povijesti od 90-ih godina, baš u ovom trenutku kada se sve ovo događa, rezano za HAVC cijelu filmsku industriju? Treba im prije svega netko definirati što to znači uspješan. Ja ću reći je najuspješniji. Zašto je najuspješniji? Zato što u ovom trenutku, po mom mišljenju, dakle ja nisam
onaj koji je taj koji može biti jedini arbitar hrvatskog filma, niti naravno to jesam. Dakle, ali u ovom trenutku mi imamo čitav niz vrhunskih europskih filmova koji su potvrđeni na međunarodnim filmovima. To su filmovi kolege Matanića, Brešana, kolegice Juke, kolegice Justić, Nujića, čitav niz kolega je napravilo vrhunske europske filmove. Dakle, nas ima po Kanovima, Berlinima, ne znam, Venecijama. Dakle, mi smo u ovom trenutku jedna relevantna kinematografija koja nas jednostavno nas prepoznaje i priznaje cijeli svijet. Evo, spomenuli ste kolegicu Juku. Ona zapravo baš nije zadovoljna situacijom u HAVC-u. Dakle, ona je bila vrlo kritična također prema gospodinu Hribaru i ona zapravo je dala jučer na javnoj televiziji opet jednu izjavu da je HAVC, pojednostavljeno rečeno, leglo organiziranog kriminala. Što kažete vi to? Pa ja kažem na to, dakle, ja ne mogu zastupati kolegicu Juku, mogu reći da je riječ, bila konačno i moja studentica, riječ o jednoj najdarovitijih mladih redateljica i ukoliko kolegica Juka ima bilo kakve stvari, da sam ja na njoj njezino mjesto i da imam nešto što za što mislim da je neregularno, išao bi to na mjesta kamo se s time treba ići. Međutim, rekao bih vam jedan drugi detalj kad je reč ne o kolegici Juki, nego o mladim redateljima. Dakle, kolegica Juka je napravila vrlo uspješan debitanski film. Ne bih htio da se zvuči, ne znam kako bih rekao, htio bih napraviti jednu usporedbu sa početkom kakav sam ja imao početak. Ja sam 90. godine snimio svoj debitanski film Krhotine, koji je te godine bio proglašen hrvatskim filmom godine, dobio je nagradu Oktavijan, bio sam nominiran za europski film godine i tako dalje. Imao sam jedan, da tako kažem, vrlo lijep početak kao mladi redatelj. Iz te činjenice bi se očekivalo, kao što danas naravno i većina mladih redatelja očekuje, da je ta činjenica dovoljna da pretpostavljaš da već na idućim natječajima ti trebaš dobiti novi film. Dakle, ovo što govorim ne odnosi se na kolegicu Juku, nego govorim načelno. Konačno, u kontaktu sam sa mladim redateljima jer sam i profesor na akademiji. Daću svoj primjer. Dakle, sam tada snimio film. Dvije godine nakon toga sam se prijavio na natječaj sa jednim naslovom. Čak ću ga i reći, nikad to hrvatska javnost ne zna, to ne znaju moji kolege i tako dalje, ali kako smo spominjali braniteljske udruge, zanimljivo je reći. Znate kako se zvao naslov tog projekta? Hvala ti Bože što sam hrvatski branitelj. Ja znam da se sad moji kolege zgražaju i misle tko zna što je iza tog naslova. Međutim, to je bio po mom mišljenju jedan tako zanimljiv, intrigantan film koji propitkuju pitanje ljudske sudbine. Dakle, koji propitkuje činjenicu da je li najbolje ono što nam je na neki način suđeno. Što se još dogodilo? I taj film, taj scenarij je došao pred komisiju u kojem je između ostalog sjedio i moj nekadašnji profesor, danas kolega na akademiji, Enes Midžić. Dakle, čovjek kojega ove udruge, kojem između ostalog mene sude, često nazivaju časnim čovjekom jer se u nekom trenutku konfrontirao ljudima iz HAVC-a. I ja doista smatram tog kolegu vrlo časnog i odličnog profesora i tako dalje. Ali velim, taj film, recimo taj moj scenarij u tom trenutku nije prošao. Pazite, još sa takvim naslovom, još u to ratno hrvatsko vrijeme, nikad to nisam spomenuo. Evo, prvi puta u životu to spominjem. Dakle, govorim to zbog toga. Dakle, da mi, svatko od nas, nije sveta krava. Dakle, mi imamo pravo biti u nekom trenutku odbijeni. Dobro, možda bi ovi iz udruga mogli sada zaključiti da je već onda bio problem snimiti film sa braniteljskom tematikom. Mislim, meni je to žao i tada kad je to nije prošlo, doista ja vam se kunem, nisam to shvaćao da je to upareno niti protiv mene. Bilo je nekih drugih kolega. Dakle, bili su ljudi koji su procjenjivali scenarije i izabrali se nešto drugo. Da, vrlo zanimljiva priča, pogotovo ako ste rekli da ste prvi put izgovorili. Vidjet ćemo kako će biti reakcija. Nikad nisam odgovorio. Konačno, evo, ako netko ne vjeruje, može u arhivima ministarstva ili gdje su već ti tekstovi to pogledati. Dobro, morat ćemo sad uskoro ići na pauzu. Prvo, gospodine Ogresta, samo mi recite još jednu stvar. Gospođa Gregurić iz braniteljskih udruga, inače medicinska sestra, moramo reći, je ustvrdila, to moramo reći, da HAVC nema financijskog savjetnika od 2010. godine, te da kako
kako to može ravnatelj biti financijski savjetnik? Što kažete samo na to kratko? Na to on doista, ja to doista ne znam. Evo, prema tome, znate ono, ja volim se služiti ona poslovicom, postolaru govori samo o cipelama. Prema tome, ono što ne znam, ne znam. Dobro. Hvala vam za sada. Vratit ćemo se još na te teme. Idemo na našu prvu pauzu. Poštovani gledatelji, večeras o hrvatskom filmu. S nama je Zrinko Gresta. Ostanite i dalje uz N1 televiziju. Story predstavlja koncertni spektakl Zorana Predina i Matije Dedića. Tragovi u sjeti, 1+2. Vrsni kantautor i pijanist isto glazbenog senzibiliteta i emocija u izvedbi, ujedinjeni u večeri svevremenih skladbi, zapisanih u vremenu i sjećanju mnogih generacija. Utorak, 28. veljače, Zoran Predin i Matija Dedić u koncertnoj dvorani Vatroslava Lisinskog. DJ TV. Tvoja doza glazbe na novoj glazbenoj televiziji. Od sada i u vašem domu. Vaše omiljene emisije i 4 glazbena bloka. iDJ Balkan, iDJ Club, iDJ Rap i iDJ Hits. Sva nova izdanja i premijere spotova iDJ Videos. Tvoja doza glazbe, iDJ TV. Pouzdano rješenje svih oftalmoloških problema po najvišim svjetskim standardima. Oči u oči sa svijetom. Sveti vid. Specijalna bolnica. Novi Story donosi iskreni intervju poznatih parova Karika i Lele Filipović, Helene Rozge i Stjepana Hausera, koji su se uključili u Storyjev projekt Poklon s pričom. Story donosi ekskluzivan intervju s Milom Jovović. Danas sam u svom najboljem izdanju. Ususret Valentinovu, samo u ovom broju Storija. Darujemo sve čitatelje čokoladicom Candid Crunch Branch. Voli vas Story. Spektakl u oči Valentinova. Ivan Zak, 11. veljače u 21 sat. Arena Zagreb. Ulaznice potražite na svim prodanim mjestima i eventima. Mediji nisu samo sredstvo izvještavanja, oni su i stil života. A rad na televiziji najzanimljiviji je dio svakog mojeg dana. Jurnjava za vijestima, nervoza, uzbuđenje i neumoljiv ritam. To je naša svakodnevica i sve ono što ne vidite. Ono što se trudimo da vidite jesu vijesti. Pravovremene, zanimljive, objektivne i uvijek točne. Ovdje sam zbog vas svaki dan iza i ispred kamere s najnovijim informacijama. Ja sam Dunja Škrebljin i s vama sam u N1 Info. Poštovani gledatelji, gledate Pressing, večeras se s nama Zrinko Gresta. Gospodine Gresta, ko će biti novi onda ravnatelj HAVC-a, šef HAVC-a? Ja doista ne znam, čini mi se barem ovako kako čujem gotovo kuloarski da u ovom trenutku gotovo da nema osobe koja bi se, a da ima, da tako kažem, časne namjere, prihvatila tog posla, jer netko će morati biti, to je da na neki način zadatak upravnog odbora da imenuje i VD-a, odnosno novog ravnatelja. Ko će to biti u ovom trenutku, ja ne znam. Iskreno se nadam da sam i želim samo jednu stvar, da to bude osoba koja zna što je film i koja voli film. Pričali smo i pričat ćemo o sudbini ministrice Obuljen. Ona je bila vezana uz HAVC. Dakle, kreće priča o tome da bi ona morala biti odgovorna u ovoj cijeloj transverzali ili vertikali, da tako kažem. Što kažete o tome? To isto. Mogu vam reći samo to, dakle, da znam da je gospođa Obuljen godinu i pol dana bila članica upravnog odbora. Moje spoznaje govori o tome da je riječ o osobi koja je radila časno i tako dalje. E sad, da li oni koji tuže, odnosno prozivaju nju na način kao što prozivaju i mene i Hrvoja, na temelju čega zapravo konkretno, ja ne znam, velim, ali ja sam legalist, prema tome, ako bilo što imaju, ako bilo, izvolite, tužite.
Recite mi, gospodine Ogresta, vi ste konzervativac ili što ste, demokršćani, niste li HDZ-ovac? Pa ja sam prije svega čovjek, mislim, na neki način, ali što znači konzervativac? Ja sam, moja načela su nekako demokršćanska, dakle ja sam odgojen u jednoj hrvatskoj obitelji gdje sam cijeli život na neki način bio odgojen u duhu poštivanja čovjeka kao takvog, neovisno tamo odakle je, kakav je i tako dalje. Ali naravno, moja nekakva načela jesu demokršćanska, ali u tom smislu nisu bila nikada takva da bi isključivala bilo koga. A bili ste bliski 90. HDZ-u, dakle to nikad niste ni krili. Nakon toga ste se od te stranačke priče pasivizirali. Je li tako? Ne da sam bio blizak, nego sam bio izrazni navijač Hrvatske demokratske zajednice početkom 90. godina. Za vrijeme mandata predsjednika Tuđmana u ovom ratnom vremenu. To nikad ne bih skrio i s tim sam razdobljem na neki način i ponosan. Jednostavno, to je bilo razdoblje rata gdje je Hrvatska bila ugrožena, napadnuta i ja sam na neki način gotovo idealistički doživljavao i predsjednika Tuđmana i u to vrijeme sam čak radio i nekakve promidžbene spotove za tu stranku kada su bili izbori. Recite mi, kako vi zapravo gledate na to funkcioniranje, ajde da tako kažemo, te veteranske populacije? Oni koji njima nisu skloni znaju često uspoređivati sa, da tako kažem, funkcioniranjem da žele biti moralni arbitri o nekim pitanjima koje možda i nisu dio tog interesa, pa oni koji su i kritični znaju uspoređivati sa subnorom. Je li vama kao neko koje, ajde da tako kažemo, definira sebe kao hrvatskog patriotu i koji je snimao ratne filmove, kako točno gledate na to kako funkcionira i šire od ove priče sa HAVC-om? Gledajte, ja doista nisam pozvan da govorim o tome kako je funkcioniranje njihove udruge. Međutim, ono što sam siguran, dakle, doista držim da je jedan veliki dio te populacije obezvrijeđen. Svakodnevno smo suočeni s tim, vidimo način na koji ti ljudi žive i siguran sam, ono što je nedvojbeno, da da Hrvatska država ne skrbi o tim ljudima na način kako treba skrbiti. Mislim, jednostavno svi im dugujemo, prema tome i ono što ja kao stvaralac mogu napraviti jest, evo, upravo posvetio sam im čitav niz filmova. Što je s ratnim filmom? To se često govori. Dakle, iz tih krugova se stalno spominje da nema dovoljno ratnih filmova i ratne tematike. S druge strane, ćete čuti od one druge strane koja je kritična prema velikom broju ratnih filmova, pa čak i prema nekim mnogim upitno kvalitetnim ratnim filmovima. Kako biste vi definirali što je to ratni film? Sami ste rekli da ste se posredno bavili u filmovima ratom. Vjerojatno je klasični film, ratni film Kristijana Milića koji je snimljen, ali ratnih filmova je bilo doista puno snimljenih 90-ih. Neki će reći previše i da se i dan danas snimljaju. Hajde mi nabrojite tri. Ratnih filmova. Pa evo, film od Kristijana Milića. To nije 90-ih, to je nedavno. 2000-ih, naravno. Ali od 90-ih nadalje sam mislio. To je jedna floskula, što bi rekao naš bivši ministar Hasanbegović. Mi nemamo puno filmova ratnih. Imamo ih vrlo malo. Imamo filmova koji su pobočno se bavili ratnim. Ja sam se dakle takvim filmovima bavio. I doista Hrvatskoj fali i takvi film. Pravog ratnog filma sa zbivanjem iz domovinskog rata. Apsolutno to fali. To nije nikakva neistina. Kako je moguće da se niko nije sjetio snimiti takav film? Svi smo se sjetili i ja sam se sjetio i žao mi je što ga nisam snimio. Zašto ga nisam snimio? Zato što nemam pravi scenarij. Pazite, snimiti kvalitetan film koji se bavi tim razdobljem je prije svega velika odgovornost. I takav film, barem za redatelja poput mene, koji vrlo odgovorno, čini mi se, pristupam sadržajima koji radim, zahtjeva dakle izuzetnu pripremu i vrhunski tekst. Ja vrlo često volim, recimo, spomenuti činjenicu da kada bi naišao na, recimo, pravi tekst, recimo, o Vukovarskoj bolnici, da bi to sutra išao snimiti. Ali svatko ko se bavi filmom zna koliko je teško doći do pravog scenarija. Ja volim spomenuti jedan primjer, odnosno volim to usporediti s nečim, sa razdobljem onog drugog svjetskog rata i volim postaviti stvari tako kad su se zapravo prvi pravi kritički filmovi snimali
u bivšoj Jugoslaviji, a da operiraju, odnosno da se bave ratnim temama. Kada? Dakle, ne, nisu se snimali 50. dakle 5 godina nakon rata, nego su se snimali zapravo gotovo 30 godina nakon rata. Tko je po vama snimio, recimo, super kvalitetan film o Drugom svjetskom ratu? Tko su? Jesu li to uvijek iste primjere vadimo? Vrtoljakovi filmovi? Dakle, to su prije svega svi Vrtoljakovi filmovi koji se bave ratom su, po mojom mišljenju, remek dijela. Međutim, remek dijela su i neki Bulajićevi filmovi. Recimo, film Kozara je vrhunski film, ali je snimljen isto 30 godina, tako reći, nakon rata. Prema tome, treba nekakvo vrijeme, nekakav odmak da se to dogodi, a treba, evo, to je nekakva stvar s kojim se možda sa mnom neće svi složiti, možda neće niti kolega, ali ja uvijek mislim kako kinematografiji, odnosno filmu prethodi literatura. Da se treba dogoditi na području literature isto takvo neko djelo koje se, nažalost, o ratu, po mojem mišljenju, još nije dogodilo. Pa, evo, odličan primjer. Dakle, možda je u tome isto problem. Evo, Zvonimir Jurić je snimio film Crnci koji propituje ratne zločine. Onda je bio film po knjizi Ovce od gipsa Jurice Pavičića, dakle, od Vinka Brešana, Svjedoci. Da. Dakle, je li možda dojam branitelja da ako se radi ratni film, da se radio često sa tematikom, recimo, ratnih zločina za koje odgovorne su bile hrvatske snage? Je li možda tu negdje došlo do krivog spoja? A vi sami spominjete da treba biti dobar scenarij, dobra literatura. Zapravo su i knjige bile te koji su bili predlošci i su tematizirale rat iz tog rakursa. Ima nešto od toga, apsolutno ima, ali na neki način morate shvatiti i filmskog stvaraoca. Filmski stvaraoc, kao i svaki umjetnik, voli kritički propitivati vlastitu stvarnost. Voli kritički propitivati samoga sebe. Prema tome, čini mi se da je zrelost jednog stvaraoca upravo i u tome da propitkuje samoga sebe. Kad hrvatski filmski autor propitkuje hrvatskog branitelja, na neki način i propitkuje samoga sebe, pa dozvolite mu da onda bude i ponekad i kritičan. Dobro, naravno. Krhotine mog djetinjstva se zove vaša priča. Jeste li htjeli neki način, imali ste igrani film Krhotine? Jeste li, je li u vašem rakursu rat besmisao, gospodine Ogresta? Ili je smisao? Rat je prije svega jedno veliko zlo. Prema tome, je li tako prikazan kod vas? Mislim da ne mogu govoriti na taj način o ratu kao smislu ili besmislu. Rat je uvijek posljedica nečega. Ono što prethodi ratu često puta može biti besmisleno. Međutim, kad ste spomenuli ovaj film, to se zove Doli Krhotina moga djetinjstva, riječ o jednom od mojih ratnih dokumentaraca koji se bavi selom, odakle su moji korijeni, moja djedovina. Meni je kao i svim seljanima kuća granatirana, spaljena i tako dalje. Tamo jednostavno sam napravio jedan od tih svojih dokumentarističkih filmova tada. Da spomenem upravo to, ovi hrvatski branitelji koji se često prozivaju, evo, danas na ovaj i onaj način, svi mi 90. godina, početkom 90. smo se raštrkali po cijeloj Hrvatskoj. Schmidt je bio u Slavoniji, ja sam bio u zapadnoj Slavoniji ili na južnom bojištu, radio čitav niz dokumentaraca, čitav niz redatelja je bilo po bojištima. Čitav niz naših snimatelja, moj najbolji prijatelj, jedan od najboljih prijatelja iz toga vremena, Živko Krstičević, je poginuo sa kamerom na ramenu. Snimali smo dokumentarce dok su kod nas, oko nas frcali metci. Dakle, bili smo uz hrvatske vojnike. Prema tome, na ovaj način nas danas detronizirati, praviti od nas gotovo neljude ili kriminalce je doista bezočno. Koliko je to paradoksalno? Zapravo, jel ste ikad pomislili da će vam se dogoditi situacija da budete prozivani od ljudi za, ajde da tako kažem, nedovoljan patriotizam? Ili, ne samo to, nego je ono što je najparadoksalnije meni samome, da sam početkom 90-ih percipiran kao izraziti HDZ-ovac. Cijelo vrijeme sam se trebao pratiti, pod navodnicima pratiti, da mene kao stranačka politika ne zanima. Nikad nisam bio niti u jednoj stranci. Jednostavno sam čovjek, Hrvat, koji sam se ponašao, čini mi se, domoljubno, onako kako se nekakav normalan čovjek ponaša, osobito u ratnoj situaciji, da bi danas, u trenutku kada se na neki način zalažem, kao čini mi se i većina mojih kolega, za jednu civiliziranu, europejsku državu i takvu istu kinematografiju, doživljavam zapravo na neki način napade da sam, ne znam, Jugoslavenčin ili već što. Mislim, stvarno, to su takve nekakve, neki apsurdi današnjeg vremena. Svašta 10 godina napravi u politici, u društvu, ja se slažem. Dobro, ali samo ako mogu nešto reći. Ono što je bitno, na kraju konca, svi mi filmaši, po mojom mišljenju je to nebitno. Ono što je, po mojom mišljenju, najvažnije za Hrvatsku,
mislim, to ću reći jedan svoj stav koji možda neće biti svima previše se dopast. Ali Hrvatska je i Zlatko Hasanbegović i Nenad Stazić. I dok mi to ne shvatimo, dok mi, ili ne znam već ko, ne nastojimo stvoriti suživot te dvije Hrvatske, mi ćemo biti suočeni sa propašću. Upravo iz tog stajališta... Morao bih se složiti. Ja, ali upravo iz tog stajališta, ja znam da ću sad zvučati kao nekakav apologet ili ne znam što, ja upravo iz tog stajališta, recimo, što je više godina od smrti pokojnog Tuđmana, svega više cijenim. On je upravo nastao to da pomiri nekakve te dvije struje, te dvije zapravo naše povijesnog razilaženja, jer bez toga nam nema dalje. Možemo se samo složiti da mu očito nije uspjelo. Uspjelo nam jer imamo Hrvatsku državu. Dobro. Ajde idemo samo još zadnje da razriješimo tu priču oko sudbine filma, pa ćemo neka opća pitanja o filmu, pa malo i veselije, da tako kažem. Što će se sad dogoditi? Dakle, vi ste zatražili susret sa predsjednicom Republike i premijerom. Mislite da bi trebali predsjednica Republike i premijer arbitrirati oko tako nečega? Ne bi trebali arbitrirati, ali evo ga, kolege moji... potporu neku? Dakle, kolega, ja iz udruga dakle, i redatelja i producenata jednostavno zatražila razgovor na najvišoj državnoj razini kako bi se eto razgovor o filmu vodio tamo gdje se treba voditi. A ste dobili neki odgovor? Ano, mislim, koliko ja znam, pismo je danas tek poslano prema tome. Može to brzo, nije problem. Ja se nadam, zapravo ne da se nadam, siguran sam da će državna vlast pokazati zanimanje. A tko će ići onda gore na Pantovčak i u... Ne znam, ići će vjerojatno predstavnici, oni koji su upravi društva, ja nisam upravi. Vi ne namjeravate ići taj sastanak ili? Nisam siguran, mislim, ako se osjeti potreba da idem, ja otiću kako ne. Recite mi, je se gleda slabo hrvatski film u kinima, je li to činjenica? Jučer sam gledao jednu emisiju gdje je dovedeno to u pitanje. Dakle, gospodin Brešan je spomenuo 300.000 gledatelja, ako se ne varam, za kako je počeo rat na mom otoku. Svećenikova djeca su također gledana preko 100.000, ali u načelu ima i hrvatskih filmova koji se gledaju u 500 karata. Hrvatski film je briljantno gledan u hrvatskim kinima. Ovo je dosta pretencijozno. Ne, to je jednostavno istina. Ne, to nije pretencijozno. Ja vam govorim istinu. Mislim, šta to znači? Da biste došli do te konstatacije, morate imati nekakvu usporedbu. Dakle, meni se čini da je usporedba jedina adekvatna da s druge strane stavite neke druge europske filmove. Recimo, ako pogledate cifre gledanosti, dakle, ponajboljih europskih filmova koji dolaze kao pobjednici Venecije, Berlina, Kana u hrvatskog filma, vidjet ćete da oni su u načelu ispod hrvatskog filma. A dobro, nije li logično da se ipak domaći film gleda više nego nekakav europski art film koji nikad nije bio kino potencijal? Nije logičnije upravo zbog te, da tako kažem, detronizacije hrvatskog filma čitavim nizom godina. Nevalja, uštogljenje, ovakav i onakav. Upravo ovo sada što nam se događa u zadnjih ne znam koliko godina, taj jedan silni uspon i taj uspjeh hrvatskog filma u svijetu pokazuje da zapravo imamo dobar film. Koliko je Zvizdan gledan, recimo, bio? Znate, broj ja mislim da je Zvizdan, s obzirom na karakter filma, jedan od naših najuspješnijih filmova takve vrste, dakle u kinu, s obzirom da je riječ o drami, ja mislim da je on imao 40.000 gledalaca, što je za neka mi kolega Matanić ne zamjeri ako sam rekao nešto manje ili više. Dobro. Ali to je odličan. Međutim, bila je velika pompa oko Zvizdana. Dakle, on je dobio nagradu u Kanu, koja doduše nije Zlatna palma. To je vrhunska filmska nagrada. Ja znam da je vrhunska filmska nagrada, ali za našu široku publiku moramo reći ne radi se o Zlatnoj palmi. Je li tako? Nije došao film sa Zlatnom palmom. Ja ću reći radi se o Zlatnoj palmi. Radi se o Zlatnoj palmi. Radi se o Zlatnoj palmi. Radi se o Zlatnom lavu kad je dobila ova kolegica Jusićka u Veneciji. Radi se o Zlatnom, ne znam šta je već u Berlinu, Medvjedu, šta sam ja. Mi jednostavno... To je kompleks malog naroda. Mi dok volim uspoređivati neki puta stvari sa sportom, dok sjetite se našeg sjajnog tenisača Ivana Iševića. Polu igrač vamo tamo, nije bio priznat dok nije osvojio Wimbledon. Dakle, mi smo takvi jednostavno. Mi ne priznajemo dok jednostavno neko ne dođe do Olimpa. Međutim, film nije trka. Dakle, film jednostavno je stvaralačko djelo koje ima svoju razinu, a to da li će on u nekom trenutku imati tu sreću da dobije neku medalju ili ne, ovisi o čitavom nizu okolnosti. Dakako o njegovoj kvaliteti, ali ne i samo o kvaliteti. Jučer smo čuli od Vinka Brešana da nije nužno da film bude gledan da bi bio vrijedan. Mislim, to je jasna logika umjetnička. Dakle, i rekao je jednu zanimljivu tezu.
da će se nakon 15 godina najbolje cijeniti je li nešto rađeno ili ne. Absolutno. Pa izazvao isto neka osporavanja kao da za nešto se daju novci za što ima 15 godina grace period da se njegova vrijednost ustvrdi. Mislite da je to logična primjedba? Potpuno nelogična jer naravno kako mi možemo znati, evo on je baš jučer u toj emisiji dao zgodan primjer filma mog profesora Kreše Goli kad kopijeva zlo ne misli. Tko je znao u tom trenutku da će to postati s vremenom najpopularniji hrvatski film? Naravno. Ali međutim, s druge strane, meni recimo jedan od hrvatskih najdražih autora i također moj profesor Ante Babaja, svi njegovi igrani filmovi su briljantni stvaralački filmovi, briljantni umjetnička djela. Većina njegovih filmova je bila slabo gledana, pod navodnicima, u kinima. Međutim, znači li to da ih se hrvatska kultura treba odreći? Sad mi je palo na pamet da vas pitam za novi projekt Antuna Vrdoljaka. Dakle, radi se o klasičnoj temi. Dakle, zanimljivo, Ante Gotovina, ratni film, Antun Vrdoljak. Što kažete o tome ili očekujete? Pa prije svega, mislim, svaka mu čast kolegu Vrdoljaku da u ovim godinama uđe ima snage i energije za takav jedan projekt koji traži prije svega izuzetnu fizičku snagu, fizičku energiju, a ja mu od srca kao redatelj koji voli hrvatski film želim da napravi dobar film. Da bi moglo to biti neki kontroverzije, ali znate da je oko generala Gotovine u Hrvatskoj uvijek je, mislim, on je toliko upečatljiva persona da će vjerojatno biti veliko povećalo na to kako će taj film izgledati, je li tako? Apsolutno ne. Usput da kažem, dakle, da knjigu po kojoj on radi, knjigu Nenada Ivankovića sam ja čitao i riječ je o jednoj sudbini, jednoj biografiji koja je beskrajno potentna i filmski potentan smatrate, apsolutno. To je, mislim, evo, želim od sveg srca da kolega Vrdoljak napravi film koji će biti i dobar film i kojeg će voljeti publika i neka ode na festivale i neka dobije Oscar. Evo, dobro, gledaju nas i u Bosni i Hercegovini i u Srbiji, rekli su mi da ne govorim u Beogradu i Sarajevu ili gledaju na području cijele države. Što kažete, tko ima bolju kinematografiju trenutačno? Uvijek je taj kompleks neki prema prije svega srpskoj kinematografiji, osim toga i u bosansko-hercegovačkoj kinematografiji u zadnje vrijeme je bilo nekih velikih usmijeha, film Jasmileš Banić, pa onda i nagrada za Tanovića. Tako je, dakle, riječ je o kinematografijama, o tri kinematografije, hrvatskoj, bosanskoj i srpskoj, koja ima odličnih redatelja, odličnih filmova i tako dalje. Procjenjivati u nekom trenutku je li ovaj je zapravo apsurdno. Meni se čini, vjerojatno možda sam malo subjektivan, da je upravo u ovom trenutku možda hrvatska kinematografija na neki način, reći ću, u boljoj formi. Imamo na neki način neke filmove koji su otvorili vrata velikih festivala. Međutim, u pojedinom trenutku je to bila bosanska, u nekom trenutku srpska i tako dalje. Tako recimo, da se... srpskoj kinematografiji je taj fenomen da su domaći filmovi još uvijek gledani prilično ili se ja možda krivo informira. Oni su znali imati velike uspjehe sa svojim filmovima. Jesu, dakle... prije svega, ali tu trebate pogledati karakter samog naroda i jednostavno tretman kinematografije. Ja bi se usudio reći da je srpski narod i srpska kinematografija nešto što je samo po sebi popularno. Dakle, Srbi vole ići u kino, vole svoj film. Kod nas je opet situacija da bih ja rekao da smo mi narod teatra. Mi čak i volimo spominjati taj termin teatar. Puno više ga koristimo nego kazalište, misleći da je on nešto vrijednije. Prema tome, naša su kazališta, koliko znam, poprilično puna, neovisno jesu li... To je zanimljivo, da. To. Film, evo, kod nas je jednostavno u habitusu hrvatskog naroda da je film ipak nešto tako, nije to tako nešto... Manje vrijedno, recimo. Moje mišljenje je da to uvijek nešto bilo manje vrijedno. Hvala vam, gospodine Ogresta. Idemo na još jednu pauzu, pa ćemo malo i o hollywoodskim filmovima, o trendovima u Hollywoodu, o liberalnom Hollywoodu, odnosu prema Trumpu i još nekim drugim pitanjima. Ostanite i dalje uz Pressing. Spektakl u oči Valentinova. Ivan Zak, 11. veljače u 21 sat. Arena Zagreb. Ulaznice potražite na svim prodanim mjestima i eventima. Novi Story donosi iskreni intervju poznatih parova Karika i Lele Filipović, Helene Rozge i Stjepana Hausera, koji su se uključili u Storyjev projekt Poklon s pričom. Story donosi ekskluzivan intervju s Milom Jovović. Danas sam u svom najboljem izdanju. Ususret Valentinovu, samo u ovom broju Storija. Darujemo sve čitatelje čokoladicom Candid Crunch Branch. Voli vas Story. Thank you.
IDJ TV. Tvoja doza glazbe na novoj glazbenoj televiziji. Od sada i u vašem domu. Vaše omiljene emisije i 4 glazbena bloka. IDJ Balkan, IDJ Club, IDJ Rap i IDJ Hits. Sva nova izdanja i premijere spotova IDJ Videos. Tvoja doza glazbe, IDJ TV. N1 vijesti na dodir od vas. Preuzmite aplikaciju besplatno i pratite vijesti na vašem tabletu ili mobilnom telefonu. Izaberite sve što želite prvi saznati, pratite ekskluzivne vijesti i video sadržaje. Ne propustite najnovije događaje i podijelite ih s prijateljima. N1 možete pratiti preko vaših iOS, Android i Windows uređaja i na sajtu n1info.com. Ne trebate čuti od drugih, informirajte se sami i to odmah. N1. Poštovani gledatelji, gledate Pressing. Večeras je Zrinko Ogresta kod nas u gostima. Gospodine Ogresta, počeli smo nešto pričali o tom odnosu između srpskog i hrvatskog filma, pa ste rekli da mi još jedno objašnjenje bi mi dugovali zašto mislite da je u trenutku hrvatski film ipak bolji, da malo stavimo da to nadmetanje. Pa evo, možda nas gledaju gledatelji u Beogradu, oni koji gledaju. Dakle, čini mi se, neka se kolege iz Srbije časne ne uvrijede, da smo se mi hrvatski redatelji ovdje na neki način prije njih kritički suočili sa vlastitom stvarnošću, sa vlastitom suvremenom povješću. I jednostavno, vidjet ćete, osobito u filmovima koji se bave, dakle, ovom aktualnom povješću, dakle, ovim stvarnošću, da imate hrvatskih filmova koji nastoje jednostavno se ne baviti stvarnošću na način tko je kriv. Mislim, to je za jedna, čini mi se, dosta zanimljiva jedna pozicija stvaralačka, dok mi se čini da kod srpskog filma se ponekad ili još uvijek stvaraju filmovi sa određenom figom u džepu. To je barem moje vrlo subjektivno razmišljanje. Dakle, znaju biti kritički prema svojoj stvarnosti, ali iza toga je uvijek neko ali. Jel to spada recimo i onaj Dragojevićev film Lepa sela, Lepo gore, koji je bio dosta kontroverzan po tom pitanju? Dakle, pa ja ne, mislim, znate što, čini mi se da je možda ne bi bilo sad pametno da ja izdvajam pojedini film, nego to mi je jednostavno jedan generalni dojam. Ne? Ali velim, to je jedno samo subjektivno mišljenje. Je li, rekli ste da ste bili i u LA-u nedavno, je li Hollywood mjesto liberalne političke ideologije? Mislim, to uopće nije bilo ni iskrivanja. Oni su zapravo tamo iz tog miljeja je bilo veliko zgražavanje pojavom i likom i dijelom Donalda Trumpa. Otvoreno se navijalo za Hillary Clinton. Što kažete o tome? To je filmaši kao, hajde da tako kažemo, liberalno orijentirani milje. To je apsolutno točno. Ja sam to da su se na vlastitoj koži, da tako kažem, osjetio, jer sam, dakle, s ovim svojim filmom predstavljao Hrvatsku u ovom nadmetanju za Oscara stranog i imao sam tamo projekciju i nakon projekcije, naravno, imate neku večeru sa članovima Američke akademije i nisam dobio jedno pitanje, nego niz pitanja, što vi mislite o Trumpu. Jednostavno, gotovo da su htjeli od mene dobiti potvrdu kako sam ja jedan od onih koji imam neki animozitet prema njemu. Dakle, što mislite o Trumpu vi? Pa, velim, čitav niz njegovih poteza ili izjava mi se ne sviđa. Prema nekima sam čak i otvoren, ali velim, čekam neke konkretnije poteze. Međutim, velim, ne mogu reći da ne dijelim određene strahove kao i većina građana. Ali osjetili ste, znači, u Hollywoodu tu nekakvu ono jednu obraznu poziciju? Apsolutno, političku. Potpuno. Dakle, to je a priorna jedna pozicija koja me u jednom trenutku malo podsjetila i na Hrvatsku. Dakle, rekao sam, mi imamo ovdje u Hrvatskoj, često puta se znamo koristiti onu rečenicu, toga nema nigdje osim kod nas. Međutim, takav obrazac ponašanja da se nekoga a priori odbacuje, očigledno postoji svuda na svijetu. A dajte mi recite, gospodine Ogresta, kako ste doživjeli onaj govor Meryl Streep na Zlatnom globusu? Dakle, to je bilo ovako dosta jedan trenutak nakon duže vremena, da tako kažem, na sceni koja je imala neku ozbiljnu političku dimenziju govor. To se prije događalo na tim dodjelama, još od vremena Marlona Branda i tako dalje. Onda je sad to jedno vrijeme zamrlo, ali ovo je onako bilo
bio jedan trenutak upečatljiv. Slagali se ili ne s njom? Što kažete? Pa gledajte, nije ona ni jedina. Dakle, s takvi govore imaju, su imali i De Niro. Imao ga je konačno De Niro i na našem tu, odnosno, Sarajevskom filmskom festivalu. Prema tome, to je... Evo, jedan američki običaj, čak bi se usudio reći da je to možda i dio nekakvog njihovog šova, ali evo, to su Amerikanci. Što kažete na De Nirove, recimo, angažmane političke, čovjek je, pa ja moram reći, mene malo iznenadio koliko je spreman se politički angažirati u ovo fazi svog života. De Niro je jedan, da kako, ne samo za mene, da očigledno ponajvećih živućih glumaca, briljantan glumac i doista mu se divim. I moram priznati, kad sam gledao te neke njegove izjave o Trumpu, zapravo jedino što me zasmetalo, jer na mišljenje svatko ima pravo i može biti bilo kakvo, ali ono što me čak malo, moram priznati, razočaralo, je bila njegova potreba da izgovarajući te misli, te izjave o njemu, da mu se izruguje i gestom. Dakle, oponašajući ga. Zapravo ono što je Meryl Streep prigovorila Trumpu u odnosu na novinara. Tako da jednostavno mislim da to nije, mislim, svatko ima nekakve svoje, evo, ja se non stop trese na ovom stolcu i tako da. Volio bi da je to drugačije, ali na to ne teško možemo utjecati. Reste mi, iranski režiser Farhadi najavio da neće doći na dodjelu Oscara upravo zbog ove uredbe o zabrani ulaska ljudi iz muslimanskih zemalja, ovih 7 zemalja koje je Trump, jedna od njegovih kontroverznih. Apsolutno ga podržavam u tom. Nemamo što da reći. Mislim, to je... Apsolutno. Recite mi, jeste gledali La La Land? Evo, baš smo prije malo razgovarali. Nažalost, još nisam ovih dana se spremam sa Dragom u kino. Recite mi, je li vam čudno da se oko tog filma tolika vrsta polemike razvila? Dakle, radi se o nekakvoj, ja bih gotovo rekao, pretencioznom tumačenju filma. Dakle, ovi koji su protiv njega kažu da nije ni čudo da takav film nastao u eri Donalda Trumpa. Oni koji su za njega kažu da se radi o jednoj divnoj bajci, eskapističkoj priči, nekakvoj priči koja crta život u nekim svjetlim tonovima koji dugo nismo vidjeli. Pa iskreno, jako bih volio da sam to čuo. Nažalost, s obzirom da se toliko intenzivno bavimo problemom hrvatskog, pod navodnicima, HIV filma, HAVC-a i svega ovoga što trenutno živimo, nisam se mogao posvetiti američkom filmu i ovom filmu konkretno. Dobro, recite mi, gospodine Ogresta, što radite vi sad trenutno? Pa dakle, ja sam profesor na akademiji, imam svoje studente redovito, dakle to je to, a isto vremeno naravno razmišljam o jednom, čini mi se, zanimljivom problemu koji će danas sutra, budu li mi dozvolili snimati, biti možda jedan moj novi film. Kako sam ja autor koji volim uza se imati i pisca, dakle scenaristu, dakle da zajedno radimo na tekstu, sad sam u nekom trenutku da zapravo promišljam koje je hrvatski pisac taj kojim bih se obratio, s obzirom da smatram da nije svaki sadržaj za svakog pisca. A recite mi, jel razmišljate da nastavite suradnju sa gospodinom Mate Matišićem? Pa, apsolutno, ako naiđem jednog dana na sadržaj koji mislim da je blizak Mati i meni, vrlo rado. Dobro, kad smo već kod toga, dakle, Mate Matišić je ovih dana bio autor, je, hajde, tako kažemo, pomalo kontroverzne svoje, odnosno komada Ljudi od voska, drame koja je upriličena premijera u HNK. Što kažete o tome? Dakle, kada se počnu propitivati granice između toga privatnog i umjetničkog, nemalo je kontroverze izazvao taj komad. To je u svakom slučaju jedna vrlo, vrlo, vrlo delikatna jedna sfera. Ja moram priznati da ja nisam pogledao još dramu, ali sam bio na promociji Matine knjige, odnosno drame te, i tu sam dramu pročitao. I ta drama se sastoji od 3 dijela. Ja ne znam koliko je zapravo uopće pošteno da ja vama govorim svoje mišljenje o tekstu, a još nisam imao priliku reći Mati. U svakom slučaju, ono što... Niste mu imali priliku. Nisam imao susret s njim. Međutim, ono što mogu apsolutno reći, dakle, i da se kroz taj tekst vidi jedan vrhunski pisac, dakle, vrhunske znanja i vještine i talenta, a o tim dimenzijama, da tako kažem, etičkim, o tom ću kad se nađemo u 4 oka. Dobro, a je li to možda potencijal za filmsku ekranizaciju, to što je napisao, ili je to baš prava kazališna pozicija? Očigledno sve drame koje je napisao kolega Matišić su filmski potencijal, jer su moje kolege Brešan, kolege, ne znam, Ostojić i Papić, ne, ja nisam, ja sam dakle radio s njim originalni scenarij, dakle, dobro, radili filmove utemeljene na njegovim kazališnim dramama. Meni se čini da je to neki potencijal za eventualni
vjerojatno. Za eventualnu ekranizaciju, ali to ćemo još vidjeti. Evo dobro, kad vidite gospodina Matišića i kad mu kažete mišljenje, možete ga pitati da dođe u pressing. Mi smo ga zvali pa je rekao da nema potrebe, ali evo probajte za nas napraviti nam tu malu uslugu, može? Vrlo rado. Dobro, još samo zadnje pitanje, jel vozite još retro bubu Volkswagenovu? A to je zanimljivo, da, to sam svojedobno kupio jednu prekrasnu bubu, dakle bila je 35 godina stara i specifična je bila po tome što je u trenutku kad sam je kupio prošla svega 25.000 km. Dakle, bila tip-top nova. Nisam je, 3 godine sam je imao i bilo mi je žao, nisam imao zapravo garažu za nju. I znate kojem sam je prodao? Svom kolegi, producentu Ivanu Maloči. Danas smo i njega kontaktirali da dođe u emisiju, evo, ali bio je bolestan. I ta je buba, moram priznat, odigrala puno uloga. Igrala je u nekoliko filmova. Igrala je, čini mi se, u seriji Crno-bijeli svijet i u jednom filmu jednog mog kolege Nije sve u lovi. Prema tome, ona je svoje odradila i na film. Buba, filmski glumac. Gospodine Ogresta, hvala vam lijepo što ste došli danas u Pressing i dosta otvoreno progovorili o svim ovim pitanjima vezanim uz hrvatski film. Vidjet ćemo kako ćete se to razvijati. Izvještavat ćemo mi ovdje na N1 o susretima sa premijerom, predsjednikom, to je sasvim sigurno. I hvala i vama i ja se ovim prilikom ispričavam svojim kolegama što sam možda malo previše u nekim trenucima govorio o sebi, a možda ne o našim problemima, ali evo, dobro, ne, povuklo me. To je u redu, tako to ide u Pressingu. Hvala još jednom. Hvala vam. Poštovani gledatelji, bio je to još jedan Pressing sa Zrinkom Ogrestom večeras. Ostanite dalje uz program N1 televizije.